Klub Borilačkih sportova Tuzla u saradnji sa javnom ustanovom Naše dijete Tuzla u maloj dvorani Tuzlanskog majdana organizovao je mini olimpijadu za najmlađe polaznike Tuzlanskih obdaništa. 230 mališana iz 6 obdaništa javne ustanove Naše dijete učestvovalo je nekoliko sportskih igara, a mnogi od njih po prvi put su imali priliku da se upoznaju sa karateom. Ja bi zaista iskoristila priliku da se zahvalim zaista upravi i učiteljicama i koordinatorcama javne ustanove Naše dijete Tuzla. Evo danas je s nama u Majdanu preko 230 mališana korisnika obdaništa svih objekata. Uzrasta su od 4-5 godina, taj predškolski uzrast. Evo ima priliku da se zabave, da probaju neke osnovne motoričke pokrete, koordinacije, ravnoteže. I evo da vide i naše članice, naše kluba, kako izvode katu i kako to sve izgleda. I evo sve zaista u cilju afirmacije i sporta, promocije sporta i prvenstveno i karate sporta i svega onoga što mi radimo i zdravog načina života. I evo malo podstrek svima i učiteljima i nastavnicima da zaista jako, jako malo treba. Evo da imamo 230 osmijeha danas u Majdanu. Ovo je na inicijativu kluba borilačkih sportova Tuzla održana jedna mala, ajde da kažemo, mini olimpijada koja nadam se da neće biti i posljednja. Pravit ćemo to sad i u proljeća, možda na nekim od terena vanjskih. Super ideja da mališani iz vrtića, iz kojih smo uzeli 6 vrtića, ovih malo većih, izađu, promijene malo drugačiji tog svojih aktivnosti u svojim vrtićima, da izađu, da se upoznaju sa drugim vrtićima, sa drugim mališanima, da kroz igre poligonske, štafetne i ostale prođu kroz malo eto drugačiji dan. Bio je ovo zaista zanimljiv događaj, posebno za mališane. Organizatori zaslužuju sve čestitke kako na ideji, tako i na njenoj uspješnoj realizaciji. Iskreno se nadamo da će se ovakve manifestacije održavati u narednom periodu, te da će se u organizaciju uključiti i klubovi iz drugih sportova.